دميل ومعي بذاك شاهد ودليل. U islamskom centru Bronx, u prisustvu mnogih imama i gostiju, 1. januara 2016. godine, upriličen je Mevlud u znak sjećanja na našeg miljenika, poslanika, Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Pored učenja Kur'ana i salavata, hor mladih je uz prisutne imame izveo i nekoliko ilahija. Za vikend između 25. i 27. decembra Žemat Asocijacija Bošnjaka Albanija je bio domaćin već tradicionalnih, a 10. po redu susreta Bošnjaka 3. Mečlisa. Vjernicima i gostima sa šireg područja Sjeveroistočne Amerike dobrodošlicu je kao domaćin zaželio Sado Kanić, predsjednik ovog džemata. Glavni imam Mečlisa profesor Muris Efendija Neymarlija je otvorio susrete obraćanjem prisutnima, nakon čega je upriličena mevlutska svečanost i veče Kur'ana. Sutradan je nakon sabah namaza i predavanja Amsale Efendije Memića održan seminar za imame i predsjednike džemata, dok su u isto vrijeme naše sestre imale priliku prisustvovati predavanju Hafize Mersihe Konjhođić. Za sve ćemo mi odgovarati, ali to nam dolazi u glavu. Dolazi kad vidimo Menita, prođe će nazad, nakon dva dana mi se vraćamo, opet smo isti. Opet nam sve jedno. Dunjaluk ovako, onako, pravo, sve jedno nam bolan ne bio. Hoćemo mi doći, kaže, nakon punoljetstva, ako si umro sat vremena nakon punoljetstva, bit ćeš pitan da li ti je došlo do razuma Allah. Za vrijeme slobodnih aktivnosti, naši najmlađi su uživali skakanje na trampolinama, te raznim sportskim aktivnostima, od košarke, malog nogometa, do odbojke i šahovskog turnira. Allahu Akbar. Važno je napomenuti da se svaki namaz obavlja u džematu, te da su mladi imami poslije svakog namaza držali kratka predavanja vjernicima. Zato, draga braće i sestre, volimo naše poslanike. Trudimo se da se ponašamo onako kako bi on bio zadovoljan sa nama i donosimo salavate, sjećajmo ga se. Uvedite to u praksu. Lagano je, 5 minuta u 24 sata, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. I nadati se ko Bog da nam Allah prosti naše grijehe. Hrana je pripremana u džamijskoj kuhinji, a većina aktivnosti obavljane su u džamijskom restoranu i sportskoj sali, koji su sastavni dio džamijske zgrade.
namaz je stup naše vjere, jedan od islamskih šarti i musliman nije oslobođen obavljanja namaza sve dok je umno sposoban, sve dok je pametan. Dijete nakon svog punoljetstva je obavezno do smrti da klanja namaz kad je kod kuće ili na put, bolestan ili zdrav, radi ili ne radi. U subotu navečer nakon večere izvedeno je veče Ilahija i Kasida, u kojoj su pored hora djevojaka i djece iz Albanija učestvovali i imami, te Amar Sharaf, izvođač Ilahija iz New Jerseya. Istu večer prisutnima se obratio i dr. Aras Konjhođić, koji je prisutne podsjetio na opasnost pojava koje se dešavaju u svijetu danas i važnost našeg jedinstva. Naredni 11. susreti će se, ako Bog da, održati već od 13. do 15. februara 2016. godine u zimovalištu Pokonas u Pensilvaniji, a više od pola hotelskih soba već je rezervisano. Od 28. do 31. decembra Bošnjačka omladina New York u organizaciji FEBE organizovala je Spiritual Retreat, 4 dana druženja, zabave, islamskih predavanja, a sve u cilju zbližavanja i duhovnog uzdizanja naših mladih. Predavanja i većina aktivnosti se odvijala u Holiday Inn hotelu u Totowa, New Jersey, a popodnevne slobodne aktivnosti omladinci su provodili vozeći go-karts, kuglanjem, te raznim drugim zabavnim aktivnostima. Ovaj skup se organizuje svake godine i jedan je od najvećih skupova naše omladine u Americi. Assalamu alaikum. Nalazimo se u bosansko-američkom islamskom centru Hartford, Connecticut. Sa nama je Mirnes Mustafić, predsjednik upravnog odbora ovog džemata. Mirnese, ja bih volio da nam kažeš nešto više o samom džematu, o radovima koji su u toku. Bujro. Assalamu alaikum. Ja bih prvo počeo od datuma kada se rodila ideja o formiranju ovog džemata. To datira još od 2005. godine, no međutim u 2006. godine mi smo uspjeli da apliciramo aplikaciju i da u stvari postanemo neprofitna organizacija u državi Connecticut u gradu Hartford. Od tog datuma pa do danas ideja se rodila među većini članova džemata. Tada smo startali sa nekih 100 individualnih članova. Trenutno, dakle, imamo 930 osoba koji su članovi našeg džemata. Dakle, od 2006. godine mi smo uspjeli da prikupimo $654,000 i da otkupimo ovaj objekat koji trenutno danas imamo. Ovdje nije bilo džamije, nije bilo ništa, ove tvornice nekada bilo, i mi smo, dakle, od tog datuma pa do danas uspjeli napravimo mesdžed, da napravimo 6 učionica, abdestane za muške i ženske osobe, jednu konferencijnu salu, 2 ofisa, kafeteriju. Trenutno, dakle, radimo na sobi za više namjenske svrhe, na komercijalnoj kuhinji i 2 kupatila koja će biti u dodatnom dijelu objekta. Do prije neka 2 mjeseca mi smo postali jedini džemat ili jedina džamija u gradu Hartford. Dakle, ispisali smo historiju sa postavljanjem 2 monare koje trenutno imamo. Mi smo uložili blizu $1.2 milijuna američkih dolara trenutno
i dalje imamo još nekih 250.000 dolara kako bismo kompletirali ovaj objekat. Što se tiče aktivnosti u našem džematu, mi imamo 300 učenika koji pohađaju mektepsku nastavu svake subote. Dakle, mektepska nastava se odvija tokom školske godine. No, međutim, časovi Sufare i Kur'ana se odvijaju 6 dana u sedmici. A istovremeno imamo dodatne časove škole Kur'ana koje uče vjeroučiteljice Lejla Durić i Nerva Mustafić. Tu trenutno pohađa 25 studenata. Ti časovi se održavaju 3 puta u sedmici od po 2 sata po svakom času. Svake godine mi dakle imamo piknike ili izlete za našu djecu koja završe mekteb. Tako da smo i u prethodnoj godini 2015. u maju po završetku školske godine i po završetku mektepske godine priredili to našim mališanima. Mi se trenutno danas nalazimo ovdje povodom mevluda naših poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Imamo mnogobrojne goste iz obližnjih džemata. Mi smo se nadali da ćemo imati više, ali očekujemo blizu 250 osoba da bude prisutno sa nama ovdje. I dakle, imamo trenutno goste iz Bosne i Hercegovine, 4 hafiza, uz glavnog gosta naših hafiza Aziz Ali. Dakle, povodom svečanosti Mevluda, mi imamo još jednu veliku svečanost za našeg imama Mirzeta Efendiju Mehmedovića, koji danas puni jednu deceniju rada u našem džematu. Dakle, on je uposlen 10 godina punio ovdje. Tako da mi planiramo i to, ako Boga, uz Mevlud sa njim proslaviti. Mi se nadamo da će on sa nama u našem džematu ovako ostati i do penzije, ako Boga. Da li ste znali? Ko želi da mu se nafaka uveća i da mu se život produži, neka pazi i redovno posjećuje svoju rodbinu. Da li ste znali da ko petkom uči suru El Kef, obasjava ga nur, svjetlo od zemlje do nebesa, a na sudnjem danu će mu lice svijetliti? Onome koga je zadesila nevolja, tjeskoba ili problem, zabranjeno je da zaželi smrt. U islamu je strogo zabranjeno da se stoji ili sjedi na nečijem grobu. Laž, neistina je u islamu zabranjena čak i u šali. ما كان
أصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله والذين معه تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Jedne večeri Hodžina žena vidje kako njen suprug uzrujano hoda gore dolje po trijemu. Šta ti je? Upita ga. Prošlog mjeseca sam posudio 100 dinara od naše komšije i obećao sam da ću vratiti novac posljednjeg dana ovog mjeseca, objasni Hodža. Sutra je zadnji dan, a ja nemam novac. Ne znam šta da radim. Šta se tu ima raditi? Povika žena. Idi i reci mu da ne možeš platiti. Hodža posluša ženin savjet i kad se vratio iz komšine kuće, izgledao je opušteno i sretno. I kako je primio vijest? Upita žena. Pa dobro, odgovori Hodža. Sad on hoda gore dolje po trijemu. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام sunca mu ne vere, nasred revde mu to here. Ja ne bi selam alejke, ja Resul selam alejke, ja Habib selam alejke, salavatullah alejke, ja ne bi selam.
Sponzor ovog izdanja emisije je Sead Selimović, agent za nekretnine pri firmi Leffy Fine Homes. Pored dugogodišnjeg iskustva i stručnosti, Sead vam pruža detaljno i intimno poznavanje tržišta prilikom kupovine i prodaje nekretnina. Njegovo znanje i iskustvo uz najsavremeniju opremu i podršku kompanije Leffy pruža vam cjelovit pristup najefektnijim uslugama marketinga i prodaje. Njegov marketing plan prilikom prodaje garantuje ostvarenje samo jednog cilja, postići najbolju moguću cijenu i to u najkraćem vremenskom periodu. Sead vam pruža usluge prilikom kupovine kuće i stana, zgrada i nekretnina za investiciju, za izdavanje pod kiriju te usluge prodaje istih u zajamčeno najbolje uslove. Njegova reputacija i poštenje su mu stvorili uzoran ugled kod klijenata i kupaca, a svi ga poznajemo kao velikog humanistu koji je uvijek na usluzi našem džematu i našoj zajednici. Srdačno ga preporučujemo za sve vaše potrebe u vezi sa nekretninama.